Svetomir Nikolajević, jedan od najznamenitijih Srba druge polovine 19. veka, rođen je u Raduši, selu između Valjeva i Uba. Monografija profesora doktora Vojkana Stanića, posvećena uvaženom akademiku i kandidatu za Nobelovu nagradu, predstavljena je u Beču u Kulturnom centru Stevan Mokranjac. Iz Raduše, pitomog sela u Tamnavi, put je preko Valjeva, Šapca i Beograda, Svetomira Nikolajevića odveo u evropske prestonice da studira istoriju i svetsku književnost. Zaljubljen u domet evropske nauke i umetnosti, vratit će se u Srbiju. Najpre je profesor i rektor velike škole, a onda gradonačelnik Beograda, ministar unutrašnjih poslova i predsjednik vlade. Jedan je od naših prvih akademika i kandidat za Nobelovu nagradu. Slavljen i uvažavan, a vremenom zaboravljen. Ova promocija u Beču ima izvanredan značaj za njegov povratak u život i, kao što ste vi rekli, vratili smo u Evropu. Svetomir je bio ponosan na svoj nacionalni identitet i u svakom trenutku spreman da afirmiše srpstvo. Njegovo snažno nacionalno osjećanje ispoljavalo se i u radu humanitarnih društava. Jedan je od najviđenijih Srba u drugoj polovini 19. veka, evropski orijentisan u svakom pogledu. Bio je očaran evropskom umetnošću, kulturom, želeo je sve to da prenese u Srbiju svojim studentima, svojim prijateljima, mladima. Dakle, nekako mi se čini da se ovom promocijom Svetomir vraća u Evropu. U Beču je bila važna promocija zato što se u Beču nalazi dosta naših ljudi i bilo je bitno da ljudi dođu, da se upoznaju o Svetomiru. U Kulturnom centru Stevan Mokranjac u Beču, promociji knjige o Svetomiru Nikolajeviću, prisustvovao je i Nebojša Rodić, naš ambasador u Austriji. Izneo je zadovoljstvo naporima autora knjige i organizatora promocije da se tako gorostasna ličnost otrgne od zaborava. Svake godine u vreme Male Gospojine, čivijade